Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov izjavio je da što se bude više ratovalo u Ukrajini, to će teži biti uslovi za mirovne pregovore. Predsjednik Rusije je još ranije rekao da oni koji su protiv pregovora, koji su zapretili Vladimiru Zelenskom da potpišu sporazum u aprilu 2022. godine, moraju da shvate da što više budu primoravali ukrajinskog predsjednika da ratuje, to će teži biti uslovi za početak pregovora, rekao je on. I ponovio da Rusija nikada nije bila protiv pregovora. Lavrov je također rekao i da Zelenski nije opravdao očekivanja zapadnih zemalja kada je reč o uspjesima na frontu, kao i da Moskva sve više vidi signale koji stižu iz Evropske unije o smanjenju podrške Kijevu. To nisu samo pregovori, to su ozbiljne komplikacije koje vidimo u Europi, u SAD-u kada je reč o sredstvima namijenjenih podršci režimu Zelenskog, koji očigledno nije uspio da opravda očekivanja i da postane instrument za podrivanje državne bezbednosti Ruske Federacije, uništavanje njene kulture i istrebljenje njenog naroda, dodao je Lavrov. Ruski ministar je na konferenciji za novinare rekao da i da je nastupilo vrijeme da NATO i Evropska unija shvate koliko je konflikt besmislenost rata koji su oni sami pokrenuli protiv Rusije na teritoriji Ukrajine.